Fudbaleri Pirotskog jedinstva opravdali su ulogu favorita u duelu sa pretposlednjom ekipom u zoni Istok, Polovom iz Leskova, i zabeležili sigurnu pobedu 3-0. Da je bilo više koncentracije u završnici, triumf je mogao da bude i mnogo ubedljiviji. Jedinstvo je povelo u 6. minutu, asistencija Đorđevića, sjajno su 16-tercu snašao Kovač i savladao protivničkog golmana. Do kraja prvog poluvremena ređale su se prilike pred golom gostiju. Pokušavali su Milošević, Kovač, Đorđević, Bošković. Bez rezultata, kao minulog vikenda u Beloj Palanci. Stvari su došle na svoje mesto u drugom poluvremenu. Na 2-0 povisio je Milošević u 56. minutu. Tek posle drugog primljenog gola i gosti su pripretili preko Jovanovića. Brojne šanse za jedinstvo i u drugom poluvremenu. Realizovana je samo jedna. Konačan rezultat, jedinstvo Polom 3-0, postavio je Vacić u 78. minutu. Direktno sa radnog mesta došao je za drugo poluvreme i posle kratkog zagrevanja ušao u igru i postigao gol. Interesantno je da je sudijska trojka skratila utakmicu za najmanje 5 minuta, tako da je na kraju ostalo jedinstvo Polom 3-0. Rutinska pobjeda, znate, kad se igra subota, sreda, subota, a ovo i sami znate, amaterski fudbal. Nemamo mi sad neki veliki fond igrača kao i ostale ekipe da izdržimo u tom ritmu. Evo već sad u subotu očekuje nas Bogovina, u principu očekivana pobjeda i zadovoljna. Trener Saša Mitić pružio priliku igračima sa manjom minutažom. Dobili su šansu i iskoristili su šansu. Znači, na njima je da vredno treniraju, da vredno rade, a uvijek se ukaže šansa. Znači, ja vjerujem u njih. Kod mene ne postoji igrač koji sedi i trenira i radi reda. Znači, tu je, kad dođe utakmica, imam hrabrosti da pustim svakog igrača. Posle ove pobjede, Novomalci su na 9. mestu sa 29 osvojenih bodova. U 23. kolu u subotu gostuju Bogovini, ekipi BSK-a.